Od 1. januara maloprodajna cena gasa za domaćinstva u Srbiji porasla je za oko 11%. Uz poskupljenje prirodnog gasa, potrošačima se od oktobra prošle godine ovaj energent obračunava drugačije nego do tada, odnosno umjesto u kubnim metrima obračunava se u kilovat časovima, čime se može praviti poređenje sa ostalim energentima. Od 1. januara važi nova cena koja je uvećena u prethodnu ovu u odnosu na prethodnu cenu iz oktobra mjeseca za 11%. Ona je sad 3,90 dinara po kilovat času. I to je što se cene tiče. Da li će se ona dalje menjati, kada će se menjati i to svakako zavisi od Agencije za energetiku. Čini se sve da se, evo već od 2017. godine, da se zaštiti pre svega mali potrošači i domaćinstva, u smislu da se njima omogući da mogu po relativno povoljnim cenama da se snabdevaju vezano za standard građana. U cilju unapređenja usluge staropazovački distributer Gas Feromont uveo je i novi obrazac za račun, što je kod nekih građana izazvalo nedoumice. Ima nešto tamo, merenje temperature na ovome, na onome, na visini od i tako dalje, to mi ništa nije jasno. To suprug plaća. Odmah da vam kažem, on plaća, ali sam prezadovoljna sa grejanjem. Kada dobijete račun i pogledate šta se sve plaća, da li vam je jasno šta i šta plaćate? Ne, nije mi jasno. Piše zaduženje, koliko ste potrošili kubika i dole iznos i to je to. U Gas Feromontu naglašavaju da odgovaraju na sva pitanja građana putem dežurne službe koja prima pozive 24 časa i rešava nepoznanice vezane za gas. U računu se građanima naplaćuje, to je energent pod broj 1 u kilovat časovima, znači puta cena koja je 3,90 dinara po kilovat času. Naknada po mestu isporuke, to je također dobijena saglasnost Agencije za energetiku i svako ko je zainteresovan ili želi malo dublje da pronikne u to, ima sajt Agencije za energetiku, na njemu je sve objavljeno. Postoji naknada za unapređenje energetske efikasnosti, to je također propisano zakonom, prema tome to su tri stavke koje se građanima naplaćuju. Novina u staropazovačkoj opštini su i pametni čitači, odnosno merači sa daljinskim očitavanjem, koji se postavljaju na mestima gdje se javlja problem sa očitavanjem gasomera.